Od izlaska prvih novina na četiri strane davne 1606. godine u Nemačkoj, pojava radija, nakon toga i TV-a, delovali su kao pretnja štampanim medijima. Međutim, bez velikih promjena i prilagođavanja, štampa i danas u eri elektronskih medija vodi svoju bitku na medijskom tržištu, ali ima i svoje čitaoce koji vole tradicionalno plasiranje informacija. Informer. Njega čitam. Sve živo. Od prve do zadnje strane. Ne sport, ali sve. Ne čitam na jednu štampu, a čitam stalno preko interneta. I jedno i drugo. Šta najviše? Najviše novosti, Blic, Politika. Pa ja kupujem dnevnu štampu Alo, Srpski telegraf, Informer i ove sve, i šta ja znam, te ilustrovane. Internet, većinski da. Prodavci kažu da su najbrojniji kupci penzioneri, te najčitanija dnevna izdanja Blica, Informera i Srpskog telegrafa, ali i časopisi za mlađu populaciju se također dobro prodaju, kao i da se oseti sve manja popularnost štampe. Ja mislim da ona polako izumire kao neka stvar, tako će i štampa polako, zato što jednostavno sve možda pročita svakog momentu na mobilnom telefonu ili na televiziji, znači svakog momenta ti je dostupna ta informacija. Ipak za medije sa tradicijom prilagođavanje u vidu web izdanja može samo da bude nadogradnja tradicionalnom opipljivom mediju. Ponovo se vraća print. Dakle, prošla je ta euforija portala, tih elektronskih varijanti, da tako kažem, izveštavanja, i ljudi ponovo pribegavaju, da tako kažem, tradicionalnim oblicima medija, kao što je i štampa između ostalog, tako da ja sam siguran da će štampa, da tako kažem, preživeti i da će opstati i da će nastaviti da dele onako kako je to bilo i u prethodnom periodu. Prema istraživanjima, 77% mladih u Srbiji do 25 godina na internetu gleda filmove, sluša radio i prelistava najnovije vesti. Oko 400.000 primjeraka dnevnih novina kupuje se u Srbiji, a jedan primjerak ima prosječno 1,7 čitalaca, pa zato znači da se pročita 674.000 primjeraka novinskog proizvoda.